Predsednica pokrajinske vlade Maja Gojković obišla je odmaralište Crvenog krsta u Vršcu, za čiju je adaptaciju i modernizaciju vlada Vojvodine izdvojila preko 30 miliona dinara. Tokom leta u ovom objektu boraviće više od 200 dece iz socijalno ugroženih porodica. Objekat odmarališta Crvenog krsta u Vršcu izgrađen je 1936. godine, a danas služi za odmor i oporavak socijalno ugrožene dece, ali i đačke ekskurzije i škole u prirodi. Trenutno ovde boravi 52 dece iz socijalno ugroženih porodica, a tokom leta biće ih više od 200. Volonteri Crvenog krsta pružaju njima različita znanja iz humanitarnog prava, prve pomoći, zdravstvenog vaspitanja i nege, tako da deca, naravno, osim toga imaju prilike da se igraju i zabavljaju, da imaju druge osmišljene programe. U prethodnom periodu rađeno je na adaptaciji i modernizaciji objekta. Sve sobe su klimatizovane i imaju sopstveno kupatilo. Nešto što je najlepše kada pokrajinska vlada donese odluku, izdvoji određena sredstva, ovog puta preko 30 miliona dinara, je da dođete, vidite završen projekat i uverite se koliko je važno da vlada, pokrajinska vlada ima jednu odgovornu politiku, socijalnu politiku. Prema njenim rečima, pokrajinska vlada juče je donela odluku i da više od 70 klima uređaja bude poklonjeno zdravstvenim ustanovama u Novom Sadu, Vrbasu i Somboru, a za desetak dana dobit će ih i gerontološki centri.